gledat ćete u emisiji Dozvolite. Sloboda 2019. Novosti iz vojske. Vojni sportisti u Kini. Spomen soba pontoniraca. Akcija specijalnih jedinica izvedena je iz bezbednostnih razloga korišćenjem manevarske municije i na skraćenim rastojanjima. Prvi u akciju kreću pripadnici specijalne brigade koji oklopnim borbenim vozilima Lazar 3 blokiraju širi rejon oko objekata koje su zauzeli teroristi. Specijalci istrčavaju iz vozila i zauzimaju formaciju za dejstvo po terorističkim snagama. Glavnina snaga napada sa prednje strane i to sa dva oklopna vozila tipa Hammer, a jedan deo sleće sa dva helikoptera Gazela. Obruč se steže, a snajperisti neutrališu jednog od terorista. Pripadnici specijalnih timova zauzimaju pozicije za napad. Dobijaju i pojačanje koje stiže u vidu tima i jednog oklopnog vozila Hammer. I svi hitro uleću u objekte i neutrališu mete, odnosno teroriste. Druga radna tačka bila je grupa objekata koja je poslala
i uspešno evakuiše ranjenog pripadnika. Usledio je pogled ka nebu. Avioni J-22 Orao simulirali su prvo izbjegavanje neprijateljske protivvazduhoplovne odbrane manevrom i izbacivanjem infracrvenih mamaca. Druga grupa Orlova bombarduje iz niskog i brišućeg leta. Nastavljeno je sa avionima, i to MIG-ovima 29, koji pružaju lovačku zaštitu snaga kopnene vojske i bombarderske avijacije. Najmlađi piloti MIG-ova 29, koji su se nedavno vratili sa obuke iz Rusije, prikazali su kako izgleda bliska vazdušna borba. Usledili su pešadijski ešaloni. Prvi su nastupili kadeti Vojne akademije koji su nosili replike pukovskih zastava srpske vojske iz Balkanskih i Prvog svetskog rata, zastave Brigada Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije i jedinica Crvene armije koje su učestvovale u oslobađanju Beograda 1944. godine. Nastupio je i ešalon učesnika rata 1998. i 1999. Zatim i ešaloni jedinica Vojske Srbije. Iz 1., 2., 3. i 4. brigade kopnene vojske i 63. padobranskog i 72. izviđačko-diverzanskog bataljona specijalne brigade. Posebnu pažnju prisutnih izazvao je ešalon vojnika na dobrovoljnom služenju vojnog roka. Onda opet pogled na gore, na vazduhoplovne ešalone Vojske Srbije. Letelo je 7 aviona J-22 Orao koji čine glavnu snagu jurišne bombarderske avijacije Vojske Srbije. A za njima, dva po dva, MIG-ovi 29. Usledili su motorizovani ešaloni. Oklopni izviđački automobili BRDM-2 MS, donacija iz Ruske Federacije. Ova vozila su modernizovana, imaju jaču oklopnu zaštitu, termovizijske nišane i opremu za izviđanje u svim vremenskim uslovima. Slede ih provereni i pouzdani oklopnjaci vojne policije BOV VPB M86 sa posadama. Ova vozila su takođe modernizovana i imaju pojačanu oklopnu zaštitu. Nastupio je i ešalon oklopnih vozila Hammer. Vozila su pre nekoliko godina donirali Amerikanci, a Vojska Srbije je integrisala na oružanje, mitraljeze i automatske bacače granata. Na Hammere se postavlja i antena sa ometačem mobilne mreže kako bi se sprečilo daljinsko aktiviranje eksplozivnih naprava. Onda je ešalon oklopne pešadije Vojske Srbije na čelu sa novim komandnim oklopnim vozilom BOV Kiv. Za njim formacija oklopnih vozila Lazar 3 Vojske Srbije. Kao i novi modeli Lazara sa topom 20 mm, sanitetskim vozilom i vojnicima opremljenim prema razvojnom konceptu 1500+. Sa modularnom jurišnom puškom, novim mitraljezima i snajperima i balističkom opremom domaće proizvodnje. Zatim redom više vozila iz asortimana odbrambene industrije Srbije. Oklopno vozilo Miloš. Jedan Miloš i sa mitraljezom tipa Gatling sa 6 rotirajućih cevi. Zatim zastava NTV ili novo terensko vozilo u dve varijante. Prikazano je i oklopno vozilo sa lanserom modernizovanih protivoklopnih raketa Maljutka. Tu su bili i brojni besposadni sistemi, kopneni mali Miloš i više verzija dronova, sa ometačem signala i protivoklopnim raketama Zolja. Mogla se videti i baterija samohodnih haubica Nora B-52 Vojske Srbije, kao i usavršeno artiljerijsko oruđe MGS-25 Aleksandar. Posebnu pažnju izazvali su novi i modernizovani raketni sistemi. Predvodio ih je jedan od 4 modela komandnog oklopnog vozila BOV Kiv u verziji za artiljeriju. Redom su nastupili modularni oganj sa vođenim i nevođenim projektilima,
Zatim digitalizovani oganj koji od klasičnog sistema može nekoliko puta brže da pređe iz marševskog u borbeni položaj i da gađa ciljeve. Najmoćniji višecevni lanser Tamnava i dalekometni sistem Šumadija, kao i modularni lanser Morava. Za kraj su prikazani novi borbeni sistemi na nekoliko vrsta oklopnih vozila. Artiljerijsko-raketni sistem Pasars, kao i lanseri raketa zemlja-vazduh malog dometa na vozilima Hammer i Miloš. Završnicu su obeležili avioni Orao J-22, koji su se nad mestom prikaza pravilno izdvojili iz svoje formacije. Na prikazu je učestvovalo 2400 pripadnika vojske, 100 borbenih i neborbenih vozila i 25 aviona i helikoptera. Na prikazi su bili izloženi i najnoviji borbeni sistemi koje je kupila Vojska Srbije, 3 helikoptera Mi-17 iz Rusije i jedan helikopter Airbus H-145M. Gost na prikazu bio je i ruski premijer Dmitrij Medvedev. Prisustvovao je i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Prikazu su prisustvovali i borci iz Drugog svjetskog rata, kao i bivši visoki oficiri Vojske Srbije. U poseti Srbiji boravila je delegacija vlade Ruske federacije koju je predvodio premijer Dmitrij Medvedev. Posle prikaza Sloboda 2019 za goste iz Rusije organizovan je svečani doček uz državne vojne počasti. Potpisano je više međudržavnih sporazuma. U okviru posete organizovan je sastanak ministra odbrane Srbije Aleksandra Vulina i zamenika ministra odbrane Ruske federacije Yunus Bek-Jevkurova. Povodom oslobođenja Beograda, državni vojni vrh Srbije, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, sa gostima iz Ruske federacije prisustvovali su u svečanoj akademiji povodom 75 godina od oslobođenja Beograda u Drugom svjetskom ratu. Na svečanosti su nastupili ruski vojni hor Aleksandrov, umetnički ansambl Ministarstva odbrane Stanislav Binički i hor Narodnog pozorišta iz Beograda. Oslobođenje Beograda u Drugom svjetskom ratu obeleženo je nizom manifestacija u glavnom gradu Srbije. Održan je memorijalni defile Pobeda slobode koju su predvodili kadeti Vojne akademije. Kadeti su nosili replike zastava brigada koje su učestvovale u oslobođenju Beograda, a za njima su bili potomci učesnika borbi 1944. godine. Po završetku defilea na Trgu Republike, ansambl pesama i igara Ruske armije Aleksandrov izveo je svečani koncert. Delegacija Ministarstva odbrane Vojske Srbije je povodom jubileja položila vence na groblju oslobodilaca Beograda, spomeniku Crvenoarmejcu i kod spomenika stradalim sovjetskim pilotima na Avali. U čast 75 godina od oslobođenja Beograda u Drugom svjetskom ratu na Savskoj terasi na Kalemegdanu, garda Vojske Srbije izvršila je počasnu paljbu sa 10 platuna iz 6 artiljerijskih oruđa. Paljbi koju je izveo gardijski bataljon Vojske Srbije prisustvovali su brojni građani. Pre 75 godina, 20. oktobra 1944. godine, nemačka okupacija glavnog grada Jugoslavije, koja je trajala 1287 dana, okončana je velikom pobedom Združenih jedinica Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije i Crvene armije. I ove godine Ministarstvo odbrane Vojska Srbije ima otvoren štand na 64. Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu. Ministarstvo odbrane i izdavačka kuća Medija centar odbrana do kraja godine predstavit će 150 publikacija. Jedna od njih je monografija Spomen sobe u Ministarstvu odbrane Vojci Srbije, ogledalo istorije i tradicije od 1804. do 1918. godine. Po sloganu Pamtimo knjigom, vojska se na sajmu predstavlja vojnim knjigama, delima istorijske tematike, publicistikom, geopolitikom, vojnom tehnikom, vojnim zdravstvom, umetnošću i udžbenicima za Univerzitet odbrane. U kineskom gradu Wuhanu u toku su sedme CISM svetske vojne igre na kojima učestvuje i reprezentacija Vojske Srbije. Za emisiju Dozvolite iz Wuhana pogledajte izveštaj dopisnika RTS-a iz Kine.
Međunarodne vojne sportske igre drugačije nazivaju i olimpijskim igrama za vojsku, a ove godine dobile su još jedan razlog za to. Prvi put, od kada se igre organizuju od 1995. godine, napravljeno je potpuno novo olimpijsko selo. Ranih godina, u drugim gradovima koje su organizovali ovo takmičenje, takmičari su bili smešteni u hotelima, a sada je od početka napravljeno olimpijsko selo. Ovde, na preko 60 hektara, imaju sve što im je potrebno. Osim stambenih objekata, tu su i prodavnice, kafići, zatim mesta u kojima mogu da treniraju, bolnice i naravno kantine sa hranom. Tokom 10 dana takmičenja, ovo je dom za skoro 10.000 učesnika iz 109 zemalja, najviše do sada. I srpska delegacija ove godine broji najviše takmičara. 42 pripadnika Vojske Srbije i profesionalnih sportista bori se za medalje u 10 sportskih disciplina. Osim olimpijskih, tu su i one sa vojnim karakteristikama. Orijentiring je sport gde takmičar uz pomoć karte i kompasa treba da dođe što pre od starta do cilja, pritom obilazeći zadate kontrolne tačke koje su obeležene na mapi. Ono što je specifično da orijentirci startuju sa određenim zaostatkom jedan iza drugog, tako da svako dobije na kraju svoje vreme, odnosno takmičar se takmiči sam sa sobom. Iako imaju predznak vojne, ove igre su sve značajniji sportski događaj. Zato osim profesionalnih vojnika, delegacija vodi i profesionalne sportiste. U razgovoru sa drugim kolegama i profesionalnim sportistima, oni su to ocenili da je ovo praktično nešto kao mini olimpijada, čak i jače nego svetsko prvenstvo. Narod nije toliko baš čuo za ta vojna takmičenja i kad im se kaže da je to vojno takmičenje, oni često pomisle da je to možda neki niži rang. Međutim, svaka država dovodi svoje najjače sportiste, znači i onda je naravno mnogo teže osvojiti medalju. Boje Srbije brane i poznate imena poput Zorane Arunović, Tijane Bogdanović, Ivane Maksimović-Anđušić, braće Nemeš, Velimira Stjepanovića. Ipak oni kojima je vojska profesija, a sport samo hobi, ne gube samopouzdanje. Ja znam svoje mogućnosti i znam koliko sam se ja pripremao i naravno da trebam da dam onoliko koliko sam uložio u sebe. Naravno, oni mi daju samo bolji osjećaj što se nalazim u takvom društvu. Velika je to žrtva i odricanje. Negde nešto mora da se uštinje i odvoji, ali mi to pokušavamo da to ni porodica ni posao ne trpi, jer kažemo, odvajamo dosta svog vremena, energije i u krajnjem slučaju novca, jer to nije ni jeftin sport. Nije jeftino prošla ni Kina. Osim novog olimpijskog sela, produžena je jedna metrolinija, izgrađen novi most i brojne druge građevine. Sve borbe održavaju se u 35 sportskih objekata, od čega je 18 izgrađeno specijalno za ovu priliku. Takmičimo se na novoizgrađenom strelištu koje je izuzetno lepo, pre svega velikog kapaciteta. Ono je izgrađeno specijalno za ovu priliku i mogu reći da je jedno od najlepših strelišta trenutno u svetu. Ja sam do sada bila samo na jednom multisport takmičenju, tako da je ovo za mene stvarno dobro iskustvo pre olimpijskih igara, jedna vrlo dobra simulacija toga. Ja otprilike mogu da zamislim već kako to izgleda zbog ovog ovde. Međunarodni savet za vojni sport organizuje ovo takmičenje svake 4 godine, a baš kao i na pravim olimpijskim igrama, postoji i letnje i zimsko takmičenje. I sve sa jednim ciljem, da se kroz sport širi prijateljstvo među vojskama sveta.
kada se spomene grad Šabac i reka Sava, a priča se o vojsci, onda se upravo pomisli na prvi pontonirski bataljon rečne flotile kopnene vojske. Nas su ovih dana ugostili pripadnici ove jedinice i predstavili nam preuređenu spomen sobu koja čuva dugu tradiciju pontonira. A njihova istorija nije mala. Još daleke 1945. godine po naređenju komande inženjerije Jugoslovenske armije formirana je prva pontonjerska brigada kod Obrenovca, koja se po formiranju seli u Šabac. Pontonjerska brigada imala je 4 bataljona i bila je skromno opremljena pontonjerskom opremom. Tokom leta 1948. godine prva pontonjerska brigada je promenila naziv u 402. pontonjerski puk. 1952. puk je rasformiran, a njegova 4 bataljona su predislocirana u Brčko, Čapljinu i Veles. Jedan bataljon, 402. pontonjerski, ostao je u Šapcu do dan danas. Prvi pontonjerski bataljon rečne flotile kopne vojske je specijalizovana inženjerijska jedinica namenjena za savlađivanje vodenih prepreka, formiranje desantnih, skelskih i mostnih mesta prelaska, korišćenje mostne opreme bataljona pontonskog parka PMP 71 i amfibijskih transportera. Prva jedinica pontonjerije formirana je u garnizonu Šabac 1952. godine. Shodno tom datumu i velikoj tradiciji koju mi imamo u garnizonu Šabac, mi smo se trudili da unapredimo spomen sobu koja je inače bila u jedinici, da je oplemenimo i napravimo sa više sadržaja. Ulaz u spomen sobu je ujedno i predstavljanje grada Šapca. Nalazimo se u uvodnom delu naše postavke gdje smo dali akcenat na predstavljanje istorije grada Šapca i okoline, od prvih naselja Šabačke tvrđave do današnjih dana. U nastavku naše postavke dali smo akcenat i predstavljanju najznačajnijih ličnosti Šapca i okoline, kao Jevrema Obrenovića, Lazarevića, Lazu, Stojana Novakovića, Oskara Radovića i drugi. Također predstavili smo i Šabac kao savremen grad i kroz fotografije i najznačajnije karakteristike našeg grada predstavili smo na ovim posterima, odnosno plakatima. Naredna prostorija posvećena je događajima iz prvog i drugog srpskog ustanka i borbama u području Šapca poput bitke na Mišaru, vođene između ustaničke vojske pod komandom Karađorđa Petrovića i turske vojske na brdu Mišar kod Šapca. Posebno je naglašen značaj Cerske bitke u Prvom svjetskom ratu. Ovdje su prikazani i činjenice iz Drugog svjetskog rata kada su Nemci sproveli operaciju Mačva protiv ustaničkog žarišta u oblasti Mačve i Šapca. Nemci su posle bitke za Šabac u znak odmazde za gubitke izvršili ratni zločin prema srpskom civilnom stanovništvu, streljavši oko 2100 građana Šapca i Mačve, poznat kao Krvavi marš. U ovoj sobi mogu se vidjeti različiti primjerci naoružanja tipa Šmajser, puške Talijanke, sovjetski automati iz Drugog svjetskog rata, ruski sistem Špagin i automat Beretu. U ovom delu predstavili smo Šabac i okolinu sa aspekta vojne istorije, gdje smo osvrt dali na prvi, drugi srpski ustanak, prvi, drugi svjetski rat. Istakli smo najznačajnije bitke i bojeve, kao što je boj na Dublju, boj na Ravnju, Mišarsku bitku, Cersku operaciju. Kroz ovu postavku izložili smo i oružje koje se koristili i Jugoslovenska vojska i otadžbini i partizanski pokret, tako da ovdje imate priliku da vidite originalne primjerke oružja iz tog vremena. Osnovni zadaci pontonjerskog bataljona iz Šapca nekada, a i sada, jesu obuka vojnika u veštinama na vodi sa raspoloživom pontonjerskom opremom i obavljanje svih garnizonskih poslova. Također pružanje pomoći civilnom stanovništvu usled elementarnih nepogoda, prvenstveno poplava u slivu obližnjih reka. Svake godine pripadnici jedinica formiraju i pontonski most na Lidu u Zemunu, koji održavaju i obezbeđuju tokom letnje sezone. Sve te aktivnosti pontonjerskog bataljona prikazane su u posebnom delu spomen sobe, gdje je izložen i izviđački čamac sa priborom za plovidbu. Mi smo tu u ovom delu spomen sobe nalazi istorija bataljona. Znači, pored istorije bataljona, odnosno začetaka formiranja bataljona i aktivnostima koje su se bavili 50. 60. 70. godina, nalazi se dobar deo i aktivnosti, zadataka i obaveza koje smo
u zadnjem periodu jedinica izvršavala. Tako da ona čini jednu celinu od međunarodne vojne saradnje, učešće jedinica na bitnim aktivnostima naše rečne flotile, kopne vojske i vojske Srbije u celini, kao što su parada, ovaj korak pobjednika 2014. pa onda vežba ovaj vek pobjednika 2018. preko pružanja inženjerskih usluga strukturama van vojske Srbije, zadataka redovnih koje jedinica izvršava. Tako da smo napravili jednu i ukomponovali jednu celinu da se jednostavno može vidjeti šta jedinica radi, kako živi i da otrgnemo od zaborava pojedine aktivnosti koje su bile bitne u proteklom periodu za ovu jedinicu. U okviru spomen sobe postoji i bogoslužbeni prostor koji su vojnici sami preuredili. Spomen soba čuva i sećanje na poginule pripadnike vojske i civilne žrtve tokom ratova od 1990. godine do 1999. U ovom delu čuvam uspomenu na poginule pripadnike vojske i civilne žrtve sa teritorija grada Šapca. Izložili smo slike poginulih pripadnika, a na ovom delu pokušali da predstavimo stradanja u Prvom i Drugom svjetskom ratu i tokom NATO agresije. Pripadnici 1. pontonirskog bataljona svake godine učestvuju na taktičkim vežbama Vojske Srbije. Osim na domaćem terenu, sarađuju i sa svojim kolegama iz stranih oruženih snaga. Značajan uspeh ova jedinica ostvarila je 2016. godine kada je učestvovala na međunarodnim vojnim igrama otvorene vode u Rusiji, kada je ostvarila plasman na treće mesto, odmah iza prvoplasirane Ruske Federacije i drugoplasirane Kine.